Tržišta su proteklih tjedana jako značajno reagirala ne samo na rusku agresiju na Ukrajinu, nego prije svega na inflatorne pritiske i inflaciju općenito. Te isto tako jako spekuliraju i nagađaju o tome koliko puta i kojom dinamikom najavljena povećanja referentnih kamatnih stopa, prije svega od američkih federalnih rezervi, a potom naravno i odluke Središnje banke Europske, kao i nekih drugih vodećih, će se odvijati. Da je to velika opasnost da bi se igranjem sa povećanjem kamata Europa uvukla u recesiju? To je legitimno i dobro promišljanje i razmišljanje ekonomista koji naravno upozoravaju. Tu su stvari, nažalost, u nekim ekonomizama čak i vrlo jednostavne. Dakle, najava povećanja kamata kao nekakav, možemo reći tako, protuudar na inflatorne pritiske može potencijalno, ako ode u previsokim razinama, može imati negativne reperkusije, prije svega na investicijsku i neku drugu aktivnost, i onda sa sobom dovesti do toga da i gospodarska aktivnost ne samo uspori, nego počne i padati.